Potpisivanje peticije pod sloganom Imam pravo da znam, koju je pokrenula omladina SDS-a s ciljem objavljivanja programa reformi BiH, naišlo je na veliko interesovanje građana širom Republike Srpske. Predsjednik izvršnog odbora SDS-a Pale Marko Sikima istakao je da Narodna skupština Republike Srpske u narednom periodu treba da opravda svoj naziv i dokaže koliko je narodna. Potreba da se organizuje potpisivanje ove peticije jasno ukazuje na, kako je rekao Sikima, agoniju političkog sistema u kojem živimo. Sikima je dokument program reformi BiH okarakterisao sudbonosnim za srpski narod. Ovo su stvari koje bi trebalo da se podrazumijevaju zbog toga što se radi o dokumentu koji, bez obzira šta sadrži, sigurno predstavlja sudbonosni dokument za srpski narod u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, i zbog toga smatramo da je na ovako krupnim pitanjima vlast pokazala koliko se odgovorno ponaša prema građanima Republike Srpske, koliko ignoriše njihovu, odnosno vlastitu obavezu da objelodani šta se nalazi u tom dokumentu. Andreja Bučevac, predsjednik aktiva žena SDS-a Pale, izjavila je da Srpska demokratska stranka neće odustati od namjere da građanima Srpske prikaže istinu i da predstavi u kakvom političkom okruženju živimo, dodajući da potencijalni put BiH u NATO nosi mnoga pitanja, a građani Republike Srpske do sada niti jedan konkretan odgovor nisu dobili. Treba da dobijem odgovor na mnoga pitanja, kao što su da li će momci iz Republike Srpske ići da ratuju na strana ratišta. Da li ovo znači ukidanje rezolucije Republike Srpske, Narodne skupštine Republike Srpske o vojnoj neutralnosti? Da li smo već zaboravili da je na teritoriju opštine Pale NATO vršio bombardovanje i da građani opštine Pale još uvijek osjećaju posljedice tog bombardovanja? Veliki broj Paljana potpisao je peticiju koju je organizovala Srpska demokratska stranka, jer, kako kažu, imaju pravo da znaju šta je navedeno u tom dokumentu i da, bez obzira na nečiju političku pripadnost, narod treba da bude složan i jedinstven i da treba reći ne ulasku Bosne i Hercegovine u NATO savez. I građani ne znaju ništa. Srednji vijek je human. Mi smo u mraku, ne znamo ništa. Pa ja samo podržavam da se to objavi, da se sazna istina, da li je to odlazak i put u NATO pakt i taj AMP, kako ga navodno. Da li će građani Srpske konačno dobiti uvid u taj dokument i imati pravo da daju svoj sud o tome, ili će se Narodna skupština Republike Srpske oglušiti o zahtjeve građana, vidjet ćemo u narednom periodu.